Slučaj je izazvao veliku pažnju javnosti, naročito novinarske zajednice, jer se kafe No Comment nalazi u susednim prostorijama sa vranjskim OK radijom, te se ovaj slučaj od strane novinarskih udruženja kvalifikuje kao napad i pritisak na medije. Također slučaj se povezuje i sa zazidavanjem prozora jedne od kancelarije OK radija, objektom koji nema građevinsku dozvolu i za koje je gradska inspekcija donela nalog za rušenje. Pre početka i tokom pretresa, ispred zgrade suda je grupa od nekoliko stotina lica nosila transparente i izvikivala parole podrške okrivljenom Dejanu Nikoliću Kantaru. Također su bile prisutne i jake policijske snage. U međuvremenu se saopštenjem oglasilo i Vranjsko udruženje osoba sa paraplegijom, čiji je član Dejan Nikolić, i u kojem navode da je Nikolić porodičan čovjek i privrednik koji je aktivan u radu udruženja i ima veliki doprinos i zalaganje za poboljšanje uslova života osoba sa invaliditetom. Imajući u vidu da se poslednjih mjeseci protiv njega vodi postupak koji udruženje smatra nepravednim, članovi su pružili podršku Nikoliću. Pretres je počeo ispitivanjem okrivljenih Bojana Tanaskovića iz Vranjske banje, Slaviše Kocića i Dejana Nikolića iz Vranja. Tanasković se sumnjiči da je kantom sa farbom isprskao inventar kafea No Comment, dok je Kocić sumnjičen da je zaposlenima u kafeu doneo telefon sa koga je, navodno, Nikolić uputio pretnje da kafe više neće raditi. Tanasković nije negirao izvršenje dela, braneći se da je bio pripit i da nije znao šta radi, te da nije radio ni po čijem nalogu. Kocić je izjavio da ga je nepoznato lice zamolilo da telefon preda zaposlenima u kafeu i da nije znao niti razumeo o čemu se radi. Dejan Nikolić je izjavio da nema veze sa događajem koji je predmet pretresa, da je sa Oliverom Vlatković, vlasnicom No Comment kafea i OK radija, imao kontakt kada je pokušala, kako je rekao, da ga reketira, ponudivši mu da kupi kafe za sumu od 700.000 evra. On tvrdi da Vlatkovićeva nije pravni vlasnik tog objekta i da je za zazidavanje odobrenje dao, kako je naveo, stečajni upravnik iz Severne Makedonije, jer je, kako tvrdi Nikolić, pravi vlasnik nekadašnja firma Čikis Kumanova. Sva trojica okrivljenih koji su u pritvoru su izjavili da se međusobno ne poznaju. Dejan Nikolić služi i kaznu zatvora koju služi u kućnim uslovima sa pravom na rad. Pretres je nastavljen davanjem iskaza oštećenih Olivera Vlatković i Svetlane Ivanove, zaposlene u No Comment kafeu i OK radiju. Sud je zbog velikog interesovanja javnosti dozvolio prisustvo pretresu predstavnicima medija, a prisutan je bio i Veran Matijeć iz stalne radne grupe za bezbednost novinara, koja je nakon incidenta u No Comment kafeu posetila Vranje u znak podrške OK radiju. Zbog angažovanja na ovom slučaju, Vranje je pre izvjesnog vremena bilo oblepljeno plakatima sa likom Verana Matića i optužbama da on ruši, naređuje i hapsi po Vranju. Stalna radna grupa za bezbednost novinara je zakazala još jedan sastanak u Vranju nakon završetka pretresa u Osnovnom sudu.